Zasejene površine u ataru Hitina ponovo su pretrpjela značajna oštećenja posle avijanskog tretmana poljoprivrednih površina u susjednoj Rumuniji. Naime, zbog neprilagođenog i nepravilnog rada u tadašnjim vremenskim uslovima, tretiranje je pogodilo površine pod pšenicom, slačicom i suncokretom na parcelama zemljoradničke zadruge Budućnost i na 15 parcela individualnih poljoprivrednih proizvođača. Tretiranje je obavljeno 1. maja, a prva oštećenja su primećena posle 10 dana, pa je to odmah prijavljeno nadležnim organima. Na teren je izašla ekipa poljoprivredne stručne službe iz opštine i republički poljoprivredni inspektor i konstatovana su oštećenja na blizu 40 hektara zasejanih površina. Uspostavljeni su i kontakti sa rumunskom stranom i očekujem da će izvršioci ovog posla nadoknaditi štetu oštećenim vlasnicima parcela. Inače, ovo nije prvi put da sa rumunske strane načine štetu u ataru Hitina, kaže član opštinskog veća Viorel Gereu.